Ujutro će biti pretežno vedro sa malo oblaka i uz lokalnu maglu oko Rijeka i Kotlina. Tokom dana bit će sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Tokom večeri i noći na oblačenje sa sjevera donijet će slabiju kišu na sjeveroistoku. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 14 do 19 stepeni, dok će sutra biti od 15 do 20 stepeni. U četvrtak će jutro biti pretežno oblačno uz maglu. Lokalno je moguća slaba kiša. Popodne će biti oblačno u istočnim krajevima, dok će u ostalim krajevima biti pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura od 13 do 19 stepeni. U petak će jutro biti oblačno. Popodne će biti promjenjivo u sunčane periode. Tokom večeri i noći doći će do povećanja oblačnosti koje može donijeti slabu kišu. Najviša dnevna temperatura od 16 do 22 stepena. U subotu će ujutru i tokom dana biti pretežno oblačno i toplije nego prethodnih dana. Predveče će postojati mogućnost za lokalno slabu kišu. Najviša dnevna temperatura od 19 do 24 stepena.